Pratite program radio i televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Nakon tri godine zajedničkog rada sa opštinom Stara Pazova uspeli smo da realizujemo sve projekte koje smo i planirali. Veoma sam zadovoljan rezultatima koje smo danas videli. Očekujem da sledeće godine imamo završenu i sportsku halu u Starim Banovcima, za koju smo preko Uprave za kapitalna ulaganja Vojvodine izdvojili 190 miliona dinara. Rekao je predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović nakon obilaska druge faze radova na izgradnji sportske hale Bajer u Starim Banovcima. Pokrajinska vlada je preko Uprave za kapitalna ulaganja Vojvodine obezbedila i sredstva za rekonstrukciju dela putnog pravca državnog puta drugog A reda u Staroj Pazovi. Radove je obišao i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. O obilasku radova prisustvovao i pokrajinski sekretar za sport i omladinu Vladimir Bates, pokrajinski sekretar za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj Nenad Grbić i direktor Uprave za kapitalna ulaganja Vojvodine Nedeljko Kovačević. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izrazio je danas veliku zahvalnost Ruskoj Federaciji i njenom predsedniku Vladimiru Putinu na 10 oklopno-izviđačkih vozila BRDM2, koje je Vojska Srbije dobila na poklon i podvukao da se ne radi o starim vozilima, već o novijem modelu koji je Rusija modernizovala. Putarina u Srbiji od danas je poskupila za 12%, saopštilo je javno preduzeće Putevi Srbije. Za automobile od Beograda do Novog Sada putarina iznosi 240 dinara, a od Beograda do Subotice 630 dinara. Cenovnik putarina sa detaljnim prikazom novih cena po deonicama i kategorijama vozila postavljen je na sajtu tog preduzeća. Poskupljenje putarine utvrđeno je izmenama zakona o naknadama za korišćenje javnih dobara koje je nedavno usvojila Skupština Srbije. Putarina je prethodno u Srbiji poskupila 7. januara 2017. godine za 10%. Uprava saobraćajne policije i Ministarstvo unutrašnjih poslova apelovala je na sve učesnike u saobraćaju da poštuju propise i tako sačuvaju svoj i tuđe živote. Ističu da je proteklog vikenda u saobraćajnim nezgodama u Srbiji život izgubilo 9 osoba, dok je 100 ljudi povređeno. Od danas, 29. jula, do nedelje 4. avgusta, novosadska firma Delko vršit će tretman suzbijanja odraslih formi komaraca iz vazduha i sa zemlje na teritoriji Staropazovačke opštine. Tretmanom će biti obuhvaćena sledeća naseljena mesta: Stari Banovci, Novi Banovci, Surduk, Belegiš, Stara Pazova i Golubinci, kao i Nova Pazova, Krnješevci i Vojka. U slučaju neodgovarajućih meteoroloških uslova, akcija suzbijanja komaraca će se pomeriti za drugi termin, o čemu će te biti naknadno obavešteni. Upozoravaju se pčelari da uklone košnice najmanje 5 km od navedenih mesta tretiranja, jer je preparat toksičan za pčele, a dejstvo preparata traje 3 dana. U želji da svojim građanima ponudi kvalitetne sadržaje i prijatna druženja tokom leta, lokalna samouprava se i ove godine potrudila da u Staru Pazovu dovede poznata imena naše muzičke scene. Centralna manifestacija će svakako biti u oči i za vreme praznika Svetog Ilije. Dani opštine Stara Pazova počinju 31. jula i trajaće do 2. avgusta na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi. Na pomenutu manifestaciju stižu Sanja Ilić i Balkanika, Van Gogh i lokalni rock bendovi. U Staru Pazovu tokom dana opštine dolaze i gosti iz Poljske, Češke, Slovačke Republike, Srpske, Hrvatske, Slovenije i zvaničnici bratskih i prijateljskih opština sa Kosova i Metohije. Stara Pazova je prvi grad u Srbiji u kojem će biti održan Craftek festivala. Zahvaljujući turističkoj organizaciji Stara Pazova, posetioci će moći da degustiraju najkvalitetnija i najraznovrsnija piva domaće zanatske proizvodnje. U Golubincima će se od 30. jula do 3. avgusta po 20. put okupiti likovni stvaraoci na koloniji Vodica. Na jubilarnom stvaralačkom druženju okupit će se oko 20 slikara i vajara, prevashodno iz Srbije. Svečano otvaranje je planirano za utorak uveče u Lovačkom domu, gde će umetnici stvarati narednih dana. Za 1. avgust organizatori spremaju književno veče ispred dvorca Šlos, kada će premijerno biti predstavljena knjiga Milana Krkovića iz Golubinaca uz golubinačke tamburaše. Poslednjeg dana ovogodišnje kolonije učesnici će posetiti Fruškogorske manastire. Za popodne je planirano svečano zatvaranje manifestacije. Danas počinje ATP turnir u austrijskom Kitzbühelu, a staropazovčanin Dušan Lajović postavljen je za drugog nosioca na turniru. On će u drugom kolu igrati protiv boljeg iz duela Francuza Jeremy Chardia i Italijana Marka Cecchinata. Nagradni fond turnira iznosi više od 580.000 evra.
Sutra nas očekuje promenljivo oblačno vreme na severu Vojvodine sa dužim sunčanim intervalima, vetar slabi umeren severozapadni, najniža temperatura od 16 do 20, najviša dnevno od 27 do 32 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno večer.